sada pospešujemo kvalitet i kvantitet turističke ponude na teritoriji grada Pirota. Kad kažem kvantitet, ja se zaista nadam da ćemo u ovom četvorogodišnjem mandatu zaista duplirati sadašnje turističke kapacitete, ali sa druge strane, kao što i sam i gradonačelnik naglasio, nama je važno da pored kvantiteta zaista imamo kvalitet, da naši gosti na Staroj planini u specijalnom rezervatu prirode Jermaka, da budu došli, se osjećaju zaista lepo i da imamo sve ono što imaju tako i drugi turistički centri. Ovo nije omasovljavanje gradnje na Staroj planini, ovo je znači pospešivanje u oblasti turizma, ljudi koji se već bave ili oni koji žele da započnu svoj rad. Dakle, govorimo ovde i o poboljšanju turističke ponude, ali nadam se i o novim radnim mestima i o novim prihodima po osnovu turizma kod nas. Kao što je gradonačelnik rekao, osnov za sve ovo jeste budžet grada Pirota. Nakon izrade pravilnika imenovana je komisija četvoročlana koja je usvojila jutros ovaj konkurs. Mi njega danas objavljujemo i verovatno se pitate koje su pojedinosti tog konkursa. Dakle, prvo ko ima pravo da konkuriše i šta se zapravo podržava. U tom smislu želimo da kažemo da mi ćemo podržati kroz ovaj konkurs pre svega radove na rekonstrukciji, dogradnji, sanaciji, adaptaciji u cilju investicionog i tekućeg održavanja, poboljšanje pratećeg sadržaja u oblasti rekreacije, nabavke dvorišnog mobilijara, radi unapređenja ponude pružanja ugostiteljskih usluga, parterno uređenje dvorišta ugostiteljskih objekta u domaćoj radnosti i ono što je najvažnije jeste opremanje ugostiteljskih objekata, dakle nabavka sistema za klimatizaciju, uređaj, ventilatori, opremanje kuhinje, oprema za obradu i pripremu hrane, sudopere, slavine, kuhinska oprema i sve ono što zapravo je potrebno u turizmu. Kada na vaše pitanje pretpostavljam ko može da konkuriše, dakle mogu da konkurišu i pravna i fizička lica. Dakle, ono što je nama važno jeste da i jedni i drugi imaju poljoprivredno gazdinstvo registrovano, dakle i privredni subjekti, znači firme mogu da imaju to poljoprivredno gazdinstvo i to je nama presudno. Pored toga, mora da katastarska parcela bude na teritoriji grada Pirota, mora da je onaj ko aplicira vlasnik te parcele ili tog objekta, da za ovu investiciju za koju se prijavljuje, tu investiciju ne finansira neko drugi, recimo Republika ili neki drugi fond, da su računi, fakture i izvodi od 1. aprila do kraja oktobra. Što je to od 1. aprila? Zato što smo 23. marta usvojili u izmeni dopune zakona o budžetu. Ja se izvinjam, zato što smo tada krenuli sa programom podsticaja u poljoprivredi. Kada govorimo o postupku ostvarivanja prava, dakle, potrebna dokumentacija se poštom šalje ili se direktno na jedinstvenom upravnom mestu, na pisarnici predaje. Kada neko, znači imamo evolucionu tabelu po kojoj će komisija raditi, ukoliko se desi da slučajno neko ima isti broj bodova, pravi se tabela i finansira se onaj ko je ranije predao. Zbog toga ćemo upisivati i vreme predaje ove aplikacije. Naravno, onaj ko konkuriše mora da ima sve izmirene poreske obaveze, kako prema Republici, tako i prema gradu. Konkurs traje od danas, narednih 30 dana i nadam se bit će objavljen i u lokalnom listu Sloboda, on je naredne nedelje, što je verovatno prema već napravljen, i uz vašu pomoć mi ćemo da popularizujemo taj konkurs.